Danas se završava asfaltiranje dela državnog putnog pravca Bogati Crna Bara drugog B reda broj 320 u dužini od 1220 metara na delu puta između Bogatića i Sovljaka. Radove je obišao Siniša Puzić, zamjenik predsjednika opštine Bogatić, i tom prilikom izjavio: ovi radovi su nastavak radova na uređenju državnog puta drugog B reda broj 320 iz pravca Bogatića prema Crnoj Bari. Radove smo završili u prvoj polovini godine u dužini od 2150 metara. Završetkom današnjih radova u dužini od 1220 metara, znači kompletirat ćemo ovu deonicu. Moram da kažem da se ovo finansira iz budžeta javnog preduzeća Putevi Srbije, a da je izvođač radova preduzeće za puteve Valjevo. Vrednost ovih radova je oko 8 miliona dinara. U najskorije vreme počeće i radovi na uređenju raskrsnice u centru Glogovca, koja je jedna od crnih tačaka na putevima u našoj opštini, tako da će se regulacijom te raskrsnice podići bezbednost svih učesnika u saobraćaju na tom putnom pravcu. Moram da naglasim da ćemo u narednom mesecu završiti i uređenje raskrsnice u mesnoj zajednici Glogovac na ukrštanju dva državna puta, državnog puta iz pravca Bogatića prema Crnoj Bari broj 320 i državnog puta iz pravca Salaša Crnobarskoj broj 321.